U prisustvu najviših predstavnika Islamske zajednice Bosne i Hercegovine na čelu sa Reisul Ulemom, doktorom Husein Efendijom Kavazovićem, te predstavnicima društveno-političkog života, brojnim gostima i vjernicima, u Zenici je danas otvoren Islamski centar. Na ovoj svečanosti je istaknuto da je ovo generacijski projekat koji je ponos Islamske zajednice, ali i države Bosne i Hercegovine. Islamski centar koji danas svečano otvaramo i puštamo u rad, krupno je vakufsko dobro u našoj zemlji i predstavlja naš snažan iskorak u ukupnom razvoju zajednice muslimana u Bosni i Hercegovini. Raduje nas što je smješten baš u centru gradske jezgre Zenice, poznate po dobrim vjernicima i bogobojaznim ljudima. Oni će njime najviše dobiti. Stoga je današnji dan svjedočanstvo ponosa i slave, jer smo zajedno uspjeli da izgradimo Islamski centar Sultan Ahmed kao generacijski projekat islamske zajednice i svih građana Zenice, pa i daleko šire. Ovo danas nije pobjeda nas koji vodimo islamsku zajednicu, već svih onih koji su bilo kako, pa i na najmanji mogući način, doprinosili njegovoj izgradnji. U 5500 kvadratnih metara zatvorenog prostora nalaze se konferencijske sale, velika biblioteka sa čitaonicom, vrtić, centralni zenički mekteb, restoran, kafeterija, poslovni prostori, mokri čvorovi i drugi prateći sadržaji. Ovaj objekat će osigurati izuzetno kvalitetne uslove za nesmetano odvijanje i razvoj vjerskog i kulturnog života u Zenici. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zenica Sumedin Efendija Kobilica je naglasio da se ideja za izgradnjom islamskog centra javila prije više od 20 godina. Ideja o izgradnji islamskog centra javila se davno, još prije 22 godine, inicijativom muftije Ejub Efendije Davutovića, koji je uložio veliku energiju u početnoj fazi samoga projekta. Projekat je uradio gospodin Faruk Kapidžić i po tom projektu je izgrađena prva faza Islamskog centra. Godine 2020. u saglasnost gospodina Kapidžića urađen je reprojekat kako bismo ispoštovali zahtjeve vremena i donatore iz Kuvajta. Ovih dana, ponosno, širom naše domovine, otvaramo nove i obnovljene vakufske objekte i promoviramo ideju dobročinstva. Na izgradnji ovog centra vrijedno je radio veliki broj ljudi. Skromni bošnjački narod uvijek je gradio i popravljao objekte koje su drugi rušili. Islamski centar u Zenici jedan je od projekata koji je realiziran u saradnji Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i Generalnog sekretarijata Vakufa države Kuvajt. Kamen temeljac za izgradnju kompleksa Sultan Ahmedove džamije u Zenici postavljen je 7. maja 2008. godine.